Lijepi pozdrav svima. Evo, prijatelji sa stranice Muževni budite su me zamolili da kao vjernik, muž i otac podijelim s vama neko svoje razmišljanje o tome što znači biti muževan. I moram biti iskren, nisam specifično o tome razmišljao sve do ove prigode. Nakon poduljeg razmišljanja mogu zaključiti da muževnost doživljavam na 3 razine. Prva je muževnost pred Bogom ili za Boga, druga je za obitelj i treća je za društvo ili domovinu, ako ćemo tako. Za mene muževnost za Boga znači prije svega hrabrost i čvrstu odluku da se držimo Boga u svom životu, njegove riječi, njegove volje, jer imam dojam da je potrebno puno više hrabrosti i odlučnosti i muževnosti kako bi se živjelo za Boga i po njegovim standardima nego po našim ljudskima. Dakle, tu vidim muževnost kao jednu vrlinu. Druga vrsta muževnosti za mene je muževnost koju svjedočimo u svom braku, prema svojim suprugama. Ona ima feminističkom pokretu omiljeni citat u Efežanima 5, koji kaže da se žene trebaju pokoravati muževima, jer je muž glava ženi. Međutim, vrlo često preskoče onaj dio koji slijedi odmah nakon toga, a kaže muževi, ljubite svoje žene kao što je Kristus ljubio crkvu i samoga sebe predao za nju. Dakle, muževnost prema našim suprugama, da ih cijenimo i ljubimo kao našu dušu u drugom tijelu. I naravno muževnost prema našoj djeci u odgoju, da budemo pravedni, da budemo puni ljubavi, ali i da znamo disciplinirati i odgajati našu djecu. I treća vrsta muževnosti za mene je ona prema našem društvu, našem narodu. To je nekakva, rekli bismo, građanska odgovornost, ali i više od toga. Tu biti muževan znači za mene stati u obranu slabijih, čak i kada taj slabiji nije u pravu, naravno da ćemo mu to naknadno reći, ali svjedočiti svoju vjeru bez srama i uvijek stajati uz ono što je ispravno i ono što je Božje. Stati uz nerođene, stati uz one koji trpe, da li financijski, da li zdravstveno, koji su pod nekim teretom. To je u današnjoj Hrvatskoj su ovrhe, blokade, nezaposlenost, male mirovine, manje više svi znamo koji su to problemi. Dakle, muževno, jasno, decidirano, glasno stati uz one koji trpe. Za to je svakako potrebna muževnost. Eto, toliko od mene i Božji blagoslov svima.